Kurtović je nakon sastanka sa pomoćnikom ministra pravde Danilom Nikolićem i predsjednicom apelacionog suda Dubravkom Damjanović novinarima rekao da se nada da će formiranjem ovog suda u Sjenici biti dostupna pravda u skladu sa Ustavom i zakonom. Ovim činom je otklonjena i istorijska nepravda prema građanima Sjenice. Očekujem logistiku svih organa vlasti da bi ovom sudu vratili mjesto koje je imao, rekao je Kurtović. On se nada da će osnovni sud u Sjenici biti jedan od uzornih pravosudnih organa na području Republike Srbije. Državni sekretar Danilo Nikolić kaže da je vraćanje osnovnog suda u Sjenici bio jedan od prioriteta Ministarstva pravde. Nije to bila samo ljubav i odnos prema Gorštacima, nego uvažavanje realnosti da je ovo izuzetno prostrana opština sa teškim klimatskim uslovima i neprohodnim saobraćajnicama i po nekoliko mjeseci godišnje. Na ovaj način smo omogućili ovim ljudima pristup pravdi i da se bar u nečemu izjednače sa klimatski pitomijim i saobraćajno razvijenim područjima, rekao je Nikolić. On dodaje da ovaj sud još nije u potpunosti kompletiran jer ima samo troje od sedam sudija koliko je po sistematizaciji dobio.